Iako interesovanje nije kao krajem prošlog veka, u Pirotu su radničke sportske igre i dalje značajno sportsko takmičenje sa zavidnom tradicijom. U 2018. godini održan je 58. ciklus. Sinoć su na svečanosti u sali Veća Saveza samostalnih sindikata Srbije proglašeni najbolji pojedinci ekipe u 2018. Uveren sam da kroz sportska nadmetanja i druženja za trenutak ostavljate probleme po strani i posvećujete se rekreaciji i sportskim aktivnostima. Brojni problemi koji nas prate zadnjih godina nisu bili prepreka da i na prošlogodišnjim 58. radničkim sportskim igrama učestvuju 86 ekipa iz 11 preduzeća i ustanova sa preko 500 takmičara i takmičarki. Peharima, medaljama i diplomama nagrađeni su najuspešnije ekipe i pojedinci u svih 10 disciplina koje su održane. Pojedinačno, najbolji među najboljim u 2018. su Miloš Jovanović iz Tigra AD i Nikolina Stojsavljević Colić iz Tigar Tiresa. Znači mi dosta. Dosta, čisto da sam aktivna i zbog mene, kad mogu, tad idem na treninge, kad ne mogu, zbog obaveza naravno, imam i ćerkicu, tako da kad postignem. Takmičila sam se u odbojci, odbojka na pesku, malo košarka i tako. Nije vam prvi put osvojila ovu nagradu? Ne, nije, i prošle godine isto, bila za najbolju odbojkašicu je bila, a sad i za najbolju odbojkašicu i za najbolju sportistkinju. Pretpostavljam da je tu važna i podrška ekipe, posebno tim ekipnim sportovima. Jeste, naravno da, sve devojke su super, sve što treniramo super, imamo i rekreacije. Dugogodišnji se takmičim u malom fudbalu i pikado, takmičim se i u odbojci i rukometu dok nije bio ukinut. Koliko vam znači je to i ova nagrada i to da budete aktivni, radite u Tigru, mnogo obaveza, ali eto stižete i ovo. Nagrada kao nagrada znači puno. To pre svega se zahvalio svojim kolegama, bez njih to ne bi moglo da se ostvari. Obaveze stižemo, imam sa razumevanje sa kolegama i sa rukovodstvom sve. Super. Pretpostavljam da je ovo podstrek za dalji rad, da nastavljate za dalji rad, naravno. I podstrek za ostale mlađe kolege da i oni da se izbore za to priznanje. U ekipnoj konkurenciji kod dama najbolje je bila ekipa Tigra AD, ispred Tigar Tiresa i policijske uprave Pirot. Kod muškaraca prvo mesto pripalo ekipi Tigar Tiresa, ispred Tigra AD i policijske uprave Pirot. Sveukupni pobednik 58. radničkih sportskih igara je ekipa Tigar Tiresa.